Pravni tim bivšeg američkog predsjednika Donalda Trumpa optužio je danas demokrate da pokretanjem procesa opoziva bivšeg američkog predsjednika prave političko pozorište. To je samo još jedan sebičan pokušaj lidera demokrata u Senatu da iskoristi osjećaj užasa i zbunjenosti koje je obuzelo Amerikance nakon nereda u Kongresu 6. januara, navodi se u predpretresnom podnesku koji su podneli advokati Trumpa. Kako se navodi, umesto da umire naciju ili da se usred srede na krivično gonjenje prekršilaca zakona koji su upali u Kapitol, predsjedavajuća predstavničkog doma i njeni saradnici pokušavaju da bezosećajno iskoriste haos zarad sopstvene političke koristi. U podnesku na 75 strana navodi se da je proces opoziva neustavan, da Trump nije inicirao nerede, već da je pozivao okupljene da budu mirni. U utorak bi u Senatu trebalo da počne suđenje za opoziv bivšeg predsjednika SAD Donalda Trumpa.